Vazdušna NATO baza u nemačkom gradu Geilenkirchenu i danas ostaje u stanju povišene pripravnosti, izjavila je portparolka baze nakon što je tokom noći podignut nivo bezbednosti na osnovu obaveštenih informacija koje ukazuju na potencijalnu pretnju. Ona je potvrdila da baza ostaje u drugom stepenu povišene pripravnosti poznatom i kao nivo Charlie od moguća 4, prenosi Reuters. Agencija navodi da se ovaj nivo uvodi kada se je dogodio incident ili su dobijene obaveštene informacije koje ukazuju da je vrlo verovatan neki oblik terorističke akcije protiv organizacija NATO ili njihovog osoblja. Portparolka baze je rekla da ova NATO baza u kojoj je smeštena flota aviona AVAX za nadgledanje iz predostrožnosti radi sa minimalnim brojem osoblja, a da se operacije nastavljaju kako je planirano. Kako je dodala, to nema veze sa incidentom od prošle nedelje kada je nivo bezbednosti u bazi u blizini Kelna bio na kratko podignut dok je ispitivana moguća sabotaža na vodovodu. Istog dana baza u Geilenkirchenu je prijavila mogući neovlašćeni ulazak na njenu teritoriju, nakon čega je teren kompletno pretražen. NATO je ranije upozorio na kampanju neprijateljskih aktivnosti Rusije, uključujući akte sabotaže i sajber napade, navodi Reuters.